Došli na start nove takmičarske rukometne sezone 2022-2023, odnosno 2023-2024. A u prvom kolu Metaloplastika dočekuje starog sportskog rivala, rukometni klub Proleter iz Zrenjanina. Molim vas jedan aplauz za naše goste, naše sportske prijatelje. A sada da predstavimo ekipe, najpre Proleter. Sa brojem 24, kapitan ekipe Dalibor Breti. 1. Stefan Ćorović. 3. Marko Vasić. 8. Mirko Drnjanović. 9. David Pešić. 10. Marko Mikić. 16. Todo Radović. 17. Milan Gaković. 18. Leonard Kereši. 19. Aleksandar Rudić. 21. Dane Mesađija. 23. Uroš Kežević. 26. Filip Milošević. 44. Aleksa Radičević. 60. Vasilije Petrović i broj 73. Aleksa Bukvić, šef stručnog štaba Vladimir Kovačević, oficijalni predstavnik Dušan Stanišić, a u stručnom štabu još i Goran Slakić. A sada, Metaloplastika! Sa brojem 16, kapitan ekipe Darko Vasić! I 1. Filip Pavković! 2. Mateja Dodić! 10. Vića Milovanović. 11. Igor Milovanović. 13. Mirjani Gavaskerismili. 14. Luka Jetić. 17. Aljoša Damjanović. 18. Uroš Pavlović. 23. Voja Brajović. 24. Milan Jovanović. 25. Lukašin Pavlović. 33. Milija Papović. 34. Kosta Petrović. 44. Uroš Simić. I broj 58. Milan Dakić. Neka grme. Šef stručnog štaba Vlada Matić. A u stručnom štabu još Ivan Ćosić i David Rašić. Utakmicu sude Goran Kovač iz Kosovske Mitrovice i Srđan Milosavljević iz Zvečana. Delegat je Boris Ivanović iz Beograda. Evo i ostalih službenih lica, zapisničar Senka Tufekčić, merilac vremena Igor Ćosić, glavni dežurni Bojan Nikolajević, dežurni medicinski radnik Branko Mrkonjić. Dragi moji Šapčani, navijači Metaloplastike, molim vas da u fair sportskom duhu navijete za našu ekipu, a da ni jednim našim potezom sa termina ne vrećemo igrače protivničke ekipe, stručni štab ili službena lica i na taj način damo doprinos našem rukometnom sportu. Hvala vam napred! Večerašnja utakmica igra se Select Ultimate loptom, koja je zvanična lopta Super rukometne lige Srbije. Sponzor statistike na utakmicama Super lige Srbije je kompanija DCP Hemigal iz Leskovca, a sponzor unikatnog dresa za najboljeg igrača je proizvođač sportske opreme Dakapo Beograd. Večerašnje utakmice.
Prvi gol u novoj sezoni, Milan Dakić, 1-0. Milošević, 1-1. Drugi gol Miloševića. 2-2. Večerašnjoj utakmici dosuđen je za ekipu Proletera. A izvešće ga igrač sa brojem 3, Marko Vasić. Vasića za novo izjednačenje, 3-3. Thank you.
Opomen, odnosno žuti karton, dobio je Kosta Petrović, igrač sa brojem 34. Matej Dodić. To je gol za Dodića. 5-3. Za metaloplastiku. Thank you.
Proletar postigla je Aleksa Bukvić sa 7-4. Sa brojem 8, Mirko Damjanović. Brajović, treći gol. 8-4. Podava na liniju od 7 metara, Matija Todić igra sa brojem 2. Uspešan je ovoga puta, treći gol. Učenjem utakmici, na 2 minuta isključen igrač sa brojem 34, Kosta Petrović. Isključen igrač sa brojem 23, Uroš Mežević. Thank you.
drugi gol Uroša Simića. 10-6. Četvrti gol za Mateju, plus 5, 11-6, tačno polovina prvog poluvremena. Ajmo, molim vas, da pozdravimo Aleksu Radičevića. Aleksandar Rudić postiže svoj prvi gol. 11-7. Milan Jovanović za 12-7. Thank you.
Srbičević postiže svoj prvi 8 gol za Proletar, sada je 12-8. Četvrta obrana. Četvrti gol Miloševića. Popise uđu u kalu, peti gol za Miloševića. Pogledaj gde je u kali platforma za snimanje, vidjet ćeš iznad da ima još jedno, samo uđi i prođi gore. Prvo
Radičević. I ponovo Popović. Gol broj 2. Dobro, evo sad će mali ti se popne gore jer te i on zvao. Ajde. Ona gole kurac što je buka. Isključenje na 2 minuta, isključen igrač sa brojem 8, Marko Damjanović. Prvo isključenje Damjanovića, drugo za Poletera se Meras izvode igrač sa brojem 10, Filip Piće Milovanović. Sedmi gol. Sedmi od 13. Nešto manje od 4 minuta do kraja prvog poluvremena, prije rezultatu 17-13. Thank you.
Sada Rudić, drugi gol. Miloševića, 17-15. Poslednji minut prvog poluvremena. Ponovo na liniji od 7 metara igra sa brojem 10, Filip Milovanović. Uspešan i ovoga puta drugi gol. Za konačan rezultat prvog poluvremena, Metaloplastika 19, Proletar 17.
Pred nama je drugo poluvreme utakmice prvog kola Super rukometne lige Srbije između Metalo Plastike Eliksir i Prolifera iz Zrenjanina. Posle prvih 30 minuta rezultat je 19-17 za domaću ekipu. Metaloplastiku, a na 2 minuta isključen igrač sa brojem 8. Marko Damjanović, drugo isključenje. Sedmerac je izvesti, Mateja Dodić, igrač sa brojem 2. Miriani, prvi gol.
Osi! Sada na 2 minuta isključen igrač sa brojem 58, Milan Dakić. Prvo isključenje Dakića, drugo rukometaša metaloplastike Elixir. Na liniji od 7 metara, ponovo igrač sa brojem 3, Marko Vasić. Drugi gol Vasića, oba je postigao iz sedmeraca. Thank you.
Treći gol Uroša Sibića. A sada žuti karton za šefa struke Proletera, Vladimira Kovačevića. Uključen igrač sa brojem 44, Aleksa Radinčević. Četvrti gol Milana Dakića, 25-21. Za ekipu Proletera. Izmena na gol, sada ide Filip Avković. A Senerac ponovo izvodi Marko Vasić. Treći put na liniji od 7 metara igra sa broj 3. Pogađa i ovog puta. Dakki! Peti gol Milana Dakića. Kompletna ekipa Proletera. Vodi! Sedmi gol Mateja Dodića. Plus 5, 27-22. Time out za ekipu Proletera. 18 minuta i 7 sekundi do kraja utakmice. Aktualni rezultat, Metaloplastki Kaliksi 27, Proletar 22.
Sada je na 2 minuta isključen igrač sa brojem 23, Boja Brajović. Osmi gol, 28-22, na isteku 45. minuta. Sada je plus 7, najveća prednost, 29-22. Sada je na 2 minuta isključen igrač sa brojem 34, Kosta Petrović, drugo isključenje. Thank you.
time-out za ekipu Metaloplastike. 11 minuta 6 sekundi do kraja utakmice. 29-22. I isključenje. Na 2 minuta isključen igrač sa brojem 44, Aleksa Radičević. Drugo isključenje. Sedmerac izvodi Matija Dodić, igrač sa brojem 2. Deveti gol Matija Dodića. Isključenje domaće ekipi, na 2 minuta isključen igrač sa brojem 17, Aljoša Damjanović. Peto isključenje igrača Metaloplastike. Peti gol Marka Vasića. A na 2 minuta isključen igrač sa brojem 8, Marko Damjanović. Ako se ne varam, ovo je njegovo treće isključenje, za njega je utakmica završena. Postigao je 2 gola. Thank you.
Bukvić, drugi gol. Šesti gol za Boju. Postiže svoj peti gol. Za plus 10, 34, 24. Na 2 minuta isključen igra sa brojem 23, Boja Brajović. Drugo isključenje. Ili Pavković, prva odbrana. Milan Jovanović postiže svoj drugi gol.
Marko Vasić postiže gol za Proleter. Piće Milanović igra sa brojem 10, izvodi se Neras. Postiže svoj 9. gol. I novi trenerac. Sada ga izvodi igrač sa brojem 33, Milija Papović. Treći gol Papovića, 37. Metaloplastike. Za ekipu Proletera, minut 58 do kraja utakmice, 37-26.
utakmice, poslednji minut utakmice, Bilo Ranovi! Peti gol biće Milovanovića, 38-26. Semerac za ekipu Proletera. I ovog puta iz Ešega Marko Vasić igra sa brojem 3. Poslednje što ste videli na večerašnjoj utakmici, Metaloplastika je startovala pobedom u ovogodišnjoj Superligi Srbije, rezultatom 38-26. Savladale Prolete, molim vas, jedan veliki aplauz za naše momke i za njihove sportske rivale i da sačekamo samo igrače utakmice. Treba i meni pokazati broj, ako ništa drugo. Kao što se i pretpostavio. Igrač utakmice. Momak koji je večeras postigao 9 golova. Motoja! Todić! Sponzor unikatnog dresa za najboljeg igrača je proizvođač sportske opreme Da Capo. Pay off.